U četvrtak 8. juna lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom opštine Petrovac na Mlavi Duškom Nedinićem obišla je završne radove na asfaltiranju puta Orljevo Mirjevo. Radove su također obišli čelnici opštine Žabari sa predsjednikom opštine Jovanom Lukiće. Ova predsjednika istakla su da je ova deonica veoma značajna jer neće povezivati samo ova dva naselja već i opštine Petrovac na Mlavi i Žabari. Drago mi je što ste došli ovoj, da konačno otvorimo ovaj regionalni put Mirjevo-Orljevo u dužinu 2300 metara. E, nema potreba da vam kažem koliko je značeno ovo za opštinu Žabar, a ja nadam se i za opštinu Petrovac na Mavi. Kao što svi znate, putevi spajaju ljude i ovo je jedan izuzetan dan za sve nas. Ja sam jako sretan danas. Rukovodstvo opštine Žabari i rukovodstvo opštine Petrovac na Mlavim su ispunili neka od svojih obećanja u predizbiljnim kampanjama. Naime, lo, lokalno rukovodstvo je u prethodnim kampanjama obećalo građanima opštine Petrovac na Mlavi da će učiniti sve što je u njegovoj moći da se izrade pravi projekti, projekti koji imaju veliku važnost, projekti koji ne mogu da se iz naših budžeta, kako iz budžeta opštine Petrovac, tako iz budžeta opštine Žabare izradi. Ovo je direktna donacija vlade Republike Srbije i mi smo danas ovde posebno sretni. Ovaj put povezuje opštinu Žabare, za opštinom Petro, Petrovac na Mlavi. Ovaj put je značajan ne samo za ljude, eh, građane sela Mirjeva i naselja Orljeva, već za čitavu opštinu Žabare i za čitavu opštinu Petrovac na Mlavi, a pogotovo za privrednike eh, koji su upućeni eh, iz Žabara za Petrovac, iz Petrovca za Žabare. Mi smo ovde danas jako zadovoljni, jako srećni, znači eh, nismo lagali u predizbornim kampanjama Danas se vidi danas se vide rezultati i mi ćemo sve kao lokalna samouprava učiniti sve što je u našoj mogućnosti da opština Petrovac na Mlavi oživi u potpunosti, da dobije stari sjaj, a i kolega Joce iz opštine Žabare siguran sam da će shodno svojim mogućnosti mu učiniti sve to i za Žabare. Ovom, ovom, ovom prilikom hoću da, da kažem da se i politika e, rukovodstva opštine Petrovac na Mlavi prema određenim, ne svim okolnim opštinama promenila, tako da mi danas imamo iskrene prijatelje kako u opštini Žabare, tako u opštini Žagubica i u opštini Malo Crniće. Zašto je to bitno? Zato što se mi svi graničimo, zato što imamo neke turističke potencijale koje u periodu od 3, 4, 5 godina mora moramo da objedinjamo kako bi zajedno branili naše turističke kapacitete, a i privredne, privredne koje budemo u tom trenutku, u svakom svakoj godini poboljšavali i imali. U finansiranju deonice duge 2 km i 300 metara učestvovali su lokalne samouprave Petrovca i Žabara, kao i vlada Republike Srbije. Radove izvodi preduzeće za puteve Požarevac.